Prema statističkim podacima agencija u našoj zemlji, omjer zaposlenih i nezaposlenih se kreće prema smjeru povećanja zaposlenosti. Iako je stanje još uvijek nezadovoljavajuće na području Tuzlanskog kantona, veći je broj zaposlenih nego nezaposlenih. Taj podatak nam dosta govori. Dakle, govori da se kretanja na tržištu rada popravljaju, da se stvorili neke bolje okolnosti kad je privreda u pitanju i da jednostavno postoji ipak takav ambijent gdje se ljudi počeli osjećati sigurnije i to svakako rezultira novim radnim mjestima, odnosno otvaranjem nekih malih biznisa koji povlače ljude sa evidencije nezaposlenih. Sa evidencije službe za zapošljavanje Tuzlanskog kantona, a na osnovu dosadašnje tražnje za radnom snagom, u mjesecu oktobru zaposleno je 1608 osoba, što je za 682 osobe manje nego u septembru ove godine. Prema riječima Sofića, jako je bitno da nezaposlene osobe budu aktivne u traženju posla. Zato je bitno da se nezaposlene osobe vežu, da se stalno raspituju šta ima novo, da konkurišu konstantno na posao i da ne gube nadu. Dakle, imamo običaj reći da je traženje posla posao za sebe. Svaki dan moramo odvojiti, ukoliko smo nezaposleni, moramo odvojiti neko vrijeme da pokušamo pronaći nešto. I ja kažem, svaki posao je dobar posao. U oktobru 2016. godine biroima za zapošljavanje poslodavci su podnijeli 1153 prijave o prestanku radnog odnosa po svim osnovama utvrđenim Zakonom o radu. Na evidenciji službi za zapošljavanje Tuzlanskog kantona na kraju mjeseca oktobra evidentirano je 92.475 nezaposlenih osoba. Stručne osobe učestvuju sa 63.746, a nestručne sa 28.729 lica. U ukupnom broju osoba koje traže zaposlenje u oktobru je 50.229 žena.